sredinom prošlog veka, da ne kažem u prošlom mileniju, vi to znate,
oni koji su živi još uvijek se bave muzikom i večeras za sve vas ponovo će oni da odsviraju pesme koje su nekad svirali, koje su festivalske, morat ćete da razumete, a spoji sa svime time je nova grupa koja se zove Triple Troubles, koja će da nastavi. Od tuda večeras grupa Pek i grupa Triple Troubles. Večeras za sve vas grupa Pek. Najpre, a onda Triple Troubles. Ako su tužni bili dani.
Thank you.
ekipa. I'm
Beatlesa. Thank you.
Koje su noći? Thank you.